Kulturno-umetnička društva na teritoriji Staropazovačke opštine rade na očuvanju narodne baštine i sve više neguju izvorno stvaralaštvo. Kroz igru i pesmu provlače se običaji iz različitih delova bivše Jugoslavije, iz Lijevče polja, Like, Podgrmeča, ovdašnjeg Srema, kao i običaji slovačkog naroda koji ovde živi. Deo iz te bogate narodne baštine predstavili su na opštinskoj smotri izvornog stvaralaštva odraslih, društva Janko Čmelig i Branko Radičević iz Stare Pazove, Sveti Sava iz Nove Pazove i udruženje građana Sana iz Stare Pazove. Udruženje građana Sana jeste grupa ljudi koja peva, kojima je, kako ja to volim da kažem, Bog dao, tako su rođeni i to je prosto deo njihovog mentaliteta, njihovog svakidašnjeg života, svakodnevice. Dok članovi kulturno-umetničkih društava imaju veliku volju da nauče to kako rade ti klasični izvornjaci. Oni to vrlo uspešno rade. S obzirom da je selektorka za ceo Srem, Dajana Kostić, primećuje da je narodno stvaralaštvo u izvornom obliku slabo zastupljeno u drugim opštinama. U Sremsko-Mitrovačkoj opštini na delu koji se odnosi na tradicionalno stvaralaštvo se pojavila samo jedna ukrajinska grupa. Znači niko više, oni su izborili svoj plasman za zonsku smotru, ali za mene poražavajuće da na čitavoj opštini Sremska Mitrovica sa toliko naseljenih mesta ne postoji ni jedno kulturno-umetničko društvo, niti izvorna grupa koja neguje, znači, bilo tradiciju Srba starosedelaca, bilo tradiciju neke od nacionalnih zajednica. Zaista, onako iznenađujuće za mene. Očekujem još da gledam opštinu Inđija i opština Ruma. Sve grupe koje su nastupile iz Pazovačke opštine plasirale su se na zonsku smotru koja će biti 19. juna u Pećincima, a konačan broj učesnika znaće se naredne nedelje kada će selektorka naknadno pogledati dve grupe društva Slavko Gajin iz Vojke.